Novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju i zakon o boračkim pravima udar je na egzistenciju svih demobilisanih boraca, kao i njihovih porodica. Spasoje Šehovac, demobilisani borac, nema dovoljno godina da dobije mjesečni borački dodatak, a penzija mu je umanjena više od 100 maraka. Otišao je, kaže, u penziju, jer mu je to bila kakva takva sigurnost, s obzirom da zbog invalidnosti više nije mogao da radi. Ovo je nepodnošljivo. Nas dva člana, ja sam u penziji, nisam na socijalnom nikad ni tražio pomoć ni od koga. Usvajanjem novih zakona posebno su ugrožene i udovice demobilisanih boraca. Penzije su im umanjene i do 200 konvertibilnih maraka, a nemaju pravo na borački dodatak. Mirjana Kešalj jedna je od njih. Ja nemam više snage da se borim. Ovo je toliki bezobrazluk. SDS podržava sve opravdane zahtjeve boraca i penzionera, jer su, smatra Predrag Kovač, zamjenik predsjednika SDS-a, novim zakonima stavljeni u potpuno neravnopravan položaj. Ovo nije zakon o boračkim pravima, ovo je zakon o staračkim ili, ajde da kažem, godišnjačkim pravima. Znači, neko ko ima iste uslove, ima 45 godina i onaj ko ima 65 godina nemaju potpuno ista prava, bez obzira što su bili u istom rovu, borili se za istu Republiku Srpsku, stvarali je. I naravno, to je ono što u svakom slučaju treba promijeniti. Borci, bez obzira koliko godina imaju, moraju imati potpuno ista prava. Naravno, i penzioneri u sklopu svih tih zakona i zakonskih rješenja. Zbog svega navedenog, SDS podržava inicijativu kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini da se zakoni o PIO i pravima boraca stave van snage i inicijativu Boračke organizacije Republike Srpske da se preispita ustavnost donesenih zakona. Ovo nije period u kojem se vodi izborna kampanja, već period kada se borimo za prava ljudi koji su stvarali Republiku Srpsku, rekao je zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Ognjen Tadić. Mi vršimo pritisak na postojeću vlast da promijeni ove zakone, odnosno da promijeni uslove pod kojima borci iz proteklog rata uživaju određena prava stečena na osnovu ranijih zakona. Da li ćemo uspjeti? Zavisi od toga koliko ćemo svi zajedno da zapnemo na ovoj temi i na ovom pitanju, koliko će da se uključe i sve nevladne organizacije i koliko će da se jednostavno uključi razum u proces političkog odlučivanja kod izvršne vlasti. SDS radi na pripremi novih zakona o PIO i pravima boraca i vrlo brzo će pokrenuti inicijativu za promjenom postojećih, istakao je Vukota Govedarica, šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ta inicijativa je osuđena na propast, ali na Srpskoj demokratskoj stranci je da uradi i da preuzme jedan dio odgovornosti koji zasigurno ona ima, a odgovornost Srpske demokratske stranke u ovom momentu jeste da proba, da otvori pitanje i da otvori rješenja kada su u pitanju otvoreni problemi koji se nalaze pred građanima Republike Srpske. Boračka organizacija jedinstvena je u svojim zahtjevima da se povuku sporni zakoni i da se preispita njihova ustavnost. Ukoliko se to ne uradi, borci najavljuju proteste, rekao nam je Željko Lalić, član predsjedništva Boračke organizacije Republike Srpske. Svaka opštinska boračka organizacija će napraviti u svojoj opštini proteste protiv ovih zakona kao jednu opomenu ako nju ne usvoje. Dakle, mi smo one tamo iduće sedmice, ne znamo datum, da li to četvrta, petak, subota. Mi smo s autobusima u Banja Luci i dakle pripremit ćemo se na jedan duži boravak tamo, neće to biti samo dan dok se ne ispune naš zahtjev. Boračka organizacija Republike Srpske dala je vladi rok do četvrtka da preispita donesene zakone i ispravi nepravdu koja im je nanesena.